Radio Crne Gore, Mozaik. Vi ste i dalje na frekvencijama povjerenja i dobrog raspoloženja. Asocijacija za demokratski prosperitet ZID u saradnji sa Beogradskom otvorenom školom, partnerskim organizacijama iz Dunavskog regiona i uz podršku Evropske omladinske prijestolnice Novi Sad sprovodi projekat za mlade pod nazivom 50 ideja za Evropu, novi lideri, nove mogućnosti. O tome će naša gošća, koordinatorka u toj asocijaciji, Milena Šćepanović. Dobro jutro ili dobar dan i dobro nam došli. Dobro jutro i prije svega hvala vam na poziv. Molim. Šta su te ideje, 50 ideja za Evropu, tema novi lideri, nove mogućnosti? Koji je cilj projekta i ko su učesnici? Jeste, projekat jeste to, tako nazvan da bi prije svega dali motivaciju mladim ljudima da nam pišu šta je to za njih Evropa i na koji način oni vide Evropu. Prije svega cilj projekta jeste angažovati, povezati i osnažiti predstavnike mladih i omladinu uopšte iz 10 zemalja Dunavskog regiona. Kada pričamo o Dunavskom regionu, mislimo na zemlje, znači to su Austrija, Bosna i Hercegovina, Hrvatska, Češka, Češka Republika, Slovačka, Slovenija, Srbija, Rumunija, Moldavija i Crna Gora. Kroz sami projekat, kao što ste i rekli, želimo da doprinesemo, prije svega želimo da mladi doprinesu boljem načinu življenja kako kod nas, tako i u deset zemalja Dunavskog regiona, kroz način kako oni u stvari vide Evropu. Da. Da bismo unaprijedili priču o Evropi, onome što bi trebalo očekivati i kako možemo doprinijeti boljoj budućnosti, osmišljeno je i takmičenje, zar ne? Tako, osmišljeno je takmičenje gdje imamo i pet tema, gdje mladi trebaju da odgovore na pet tema, to su stvari pet ideja, gdje mogu da nam, u stvari oni pišu sami, može se reći esej. Imamo, kao što sam rekla, imamo i pet tema, to su mobilna Evropa i putovanje, budući poslovi za Evropu, inkluzivna Evropa, ekološka Evropa, teh Evropa i Evropa za vas. Na svako od ovih pitanja oni imaju pomoć. Dakle, moraju na svih pet tema da odgovore? Ne, ne, samo na jednu. Samo jednu? Da. Znači, po vlastitom izboru tema? Naravno, naravno, to je kako oni žele. Jer neki možda vide Evropu kroz putovanje, neki Evropu vide na način kako mogu tehnologiju osnažiti kroz njih i kroz lokalnu zajednicu. Tako da sve zavisi kako mladi to žele. Ono što je jako bitno jeste da je sami konkurs otvoren do aprila mjeseca 2019. godine. Imaju dovoljno vremena i naravno za sva pitanja koja su im potrebna stojimo im na raspolaganju. Da li već ima interesovanja mladih ljudi? Pa da znate da ima, već ima oko desetak ideja koje su poslate i ono što sam mogla da pročitam jeste da su mladi stvarno bili kreativni, što je jako bitno, jer je kreativnost je nešto što je danas jako cijenjeno i što će biti sigurno jedna od, kad budemo gledali koga ćemo da nagradimo i na koji način, gledat ćemo koliko je ko bio kreativan. Možete li nam otkriti na osnovu do sadašnjih pisama i prijava zašto se to uglavnom mladi interesuju, za koje od ovih tema? Nažalost, mladi iz Crne Gore žele da napuste zemlju zato što ne vide perspektivu ovdje, tako da su to negdje naglasili kroz prvu temu koja se tiče i putovanja. Iako se pominje lokalna zajednica, oni nisu pričali toliko o lokalnoj zajednici, već su pričali kako oni sebe vide u Evropi, to jest u nekoj od zemalja Evrope, a da to nije Crna Gora, jer kažu da ovdje ne vide perspektivu. A šta oni očekuju? Više nekih prilika? Da li su možda naveli koje su to prilike, koji su to uslovi? Šta im to ovdje ne odgovara? Oni više hoće da se bave socijalnim inovacijama, žele negdje da žive u svijetu gdje se više koriste digitalni tulovi, to jest digitalni alati. To je za njih mnogo interesantnije. Dalje, bilo je tu još tema i još tako prijava, možete li da izdvojite još neku? Rekli ste, uglavnom razmišljaju o odlasku iz Crne Gore. Tako je, razmišljaju o odlasku iz Crne Gore i spomenula bih jedna od ideja koju sam jako zapazila, bila je ideja o ekološkoj Evropi, gdje je jedan od učesnika, to je gdje je učesnic ili učesnik, neću ni to sada otkrivati, rekla da bi svoju zemlju kroz par godina htjela da vidi ekološkom državom, bez jednog otpadka. Ona jeste ekološka država, ali?
Da, ali pričamo o otpadku koji se odlaže svuda i nemamo, kaže da nemamo dovoljno kanti za otpadke, za odlaganje smeća, da treba raditi na, da treba raditi na selektivnosti otpada, tako da ona to vid, tako da je ona predložila aplikaciju kroz koju možemo da regulišemo i taj problem. I to je vrlo interesantna tema i njome se mnogi bave, jeste. No očito nedovoljno. Jeste, nedovoljno se bave, ali se nadam u nekoj bliskoj budućnosti da će se to promijeniti, jer živimo jako brzo i u svakoj sekundi se dešava nešto novo, mijenja se dosta stvari, dosta toga se na neki način i gasi, tako da se nadamo da će negdje njihove ideje, ako ne budu nagrađene, a može će i biti, to je, vidjet ćemo do aprila mjeseca, će moći da se sprovedu. Poruke aktivista iz oblasti ekologije su česte. Yes. I znamo da su upućene svima. Oni apeluju na buđenje ekološke svijesti. Oni mole za očuvanje životne sredine. Kažu da bi bilo dobro već i od malih nogu startovati u tom smjeru, ali i preko mladih uticati na starije. Tako je, tako je. Mi smo imali 14. septembra 2018. godine veliku akciju po treći put u Crnoj Gori koju smo organizovali, Let's Do It Montenegro. To je u stvari akcija čišćenja cijele Crne Gore u jednom danu. Nije bilo uključena samo Crna Gora, bilo uključeno 150 zemalja svijeta, što znači da akcija je bila na svjetskom nivou. Oko 9.500 ljudi je taj dan podržalo akciju. I uvijek kažem da smo veoma ponosni sa rezultatom i da smo veoma ponosni sa brojem ljudi koji su izašli taj dan akciju, jer se svijest polako budi. Bilo i mlađih, bilo i starijih. Bilo i djece sa roditeljima, baki, deke s unucima i unukama, tako da smo jako ponosni. Da, i nas zaista raduju takve manifestacije i mi smo propratili tu manifestaciju, da, ako se sjećate, kroz informativni program Radija Crne Gore, ali ima i onih koji razmišljaju na ovaj način. Zašto se takvim temama ili manifestacijama, akcijama posvetiti samo tog dana? Šta je svih ostalih dana u godini? Da li to mnogi od nas takav dan, takvu akciju doživljavaju kao izlazak, izlet, susret, druženje, kao javnu manifestaciju? Sve zavisi od osobe do osobe. Na primjer, mi iz organizacije ne gledamo to tako, jer znamo koliko često gledamo da obilježimo dan koji se, evo sad kad pričamo o ekologiji, gledamo da obilježimo dan koji se tiču ekologije, tako da sve dane koje smo obilježavali prije toga bili su samo dobar uvod za akciju. Dakle, jedna od tema, od ponuđenih pet, jeste i ekološka, evo vi ste nam izdvojili kao zanimljivo razmišljanje, pomenuste i aplikaciju. Jeste, na našem sajtu www.zi.org.me možete naći sami link kako doći do same prijave, šta je sve potrebno. To su neki osnovni podaci koji se trebaju pisati prije same ideje koju ćete podijeliti sa nama. To su ime i prezime, mail adresa, adresa življenja i broj telefona. A na samom dnu možete naći dio koji se tiče da podijelite sa nama vašu ideju. Kao što sam rekla, vidjet ćete, svi koji budu htjeli da pišu na nekoj od tema, vidjet će da za svaku od ovih tema imaju također i postavljena pitanja koja će im olakšati put do stvaranja njihove ideje. Naprimjer, kako bi osnažilo veze između mladih u Europi, šta je to potrebno mladim ljudima, da li je to više prilika, koji poslovi će se zahtijevati u budućnosti u Evropi, na koji način ćemo steći vještine za njih i tako dalje. Redu. I ko sve može učestvovati u tom takmičenju? Postoje propozicije za me? Naravno, to su uglavnom mladi do 30 godina, tako da god bude želio. Od 15, od 15 godina, da, od 15 do 30, tako da ako god bude želio, dobrodošao je da se nama podijeli sve teme. Za sva pitanja koja budu imali, stojimo naravno na raspolaganju. Tu je adresa i broj telefona. Može poći na vašu stranicu, na sajt. Da, mogu nas naći na sajtu, mogu nas naći na Facebooku, Instagramu, gdje god požele. Također mogu nam pisati i na Viber. Imamo sad i Viber kontakt telefon 067-210-848, tako da nam i tu mogu pisati. Zamolit ću vas da ponovite malo laganije. 067-210-848. Odlično. Predahnut ćemo uz muziku 16 minuta do 10 sati pa ćemo nastaviti razgovor. Radio Crne Gore. Mozaik.
Podsjećamo, poštovani slušaoci, Asocijacija za demokratski prosperitet ZID u saradnji sa Beogradskom otvorenom školom, partnerskim organizacijama iz Dunavskog regiona i uz podršku Evropske omladinske prijestolnice Novi Sad, sprovodi projekat za mlade pod nazivom 50 ideja za Evropu, novi lideri, nove mogućnosti, o čemu nam govori koordinatorka iz te asocijacije Milena Šćepanović. Mislim da smo dovoljno govorili u prethodnom bloku o ovom značajnom projektu, u kome mogu učestvovati mladi od 15 do 30 godina. I rekao ste da je konkurs za takmičenje, za učešće na osnovu pet tema, mogu izabrati jednu od pet tema, ne više, ili tako? Da, da, jednu od pet tema mogu izabrati, mogu se takmičiti mladi od 15 do 30 godina, ali evo možemo opet spomenuti koje su to teme. Mobilna Evropa i putovanje, budući poslovi za Evropu, inkluzivna Evropa, ekološka Evropa, teh Evropa i Evropa za mlade, to jest Evropa za vas. I konkurs je otvoren do? Konkurs je otvoren do aprila 2019. godine, tako da svi imaju sasvim dovoljno vremena da i pošalju i da smisle ideje i naravno da je podijele sa nama. Informacije mogu naći na internetu, na vašem sajtu, ali mogu se javiti i putem Vibera. Hoćete li ponoviti onaj broj telefona? Naravno, broj telefona za Viber jeste 067-210-848. Odlično. Vi i vaša koleginica Isidora Drašković boravili ste nedavno u Sloveniji, u Crnomelju, na treningu čija tema bila korišćenje digitalnih alata. Možemo li da kažemo da je to univerzalna, odnosno globalna tema i da se za nju naročito interesuju mladi ljudi? Tako. Da nam kažete koji je to cilj projekta, šta on uključuje, šta podrazumijeva, kako je koncipiran? Naravno, pa prije svega sami trening DigiYouth jeste jedan od tri treninga koji su u stvari realizovani. Jedan je bio realizovan u Srbiji, jedan je bio realizovan u maju mjesecu u Ulcinju kod nas, dok je treći, to je zadnji trening, bio realizovan u Črnomelju u Sloveniji. I sami trening jeste dio velikog projekta Mladi u progresu, koji je implementiran od strane mreže mladih jugoistočne Evrope iz Bosne i Hercegovine. I na samom projektu bilo je uključeno 12 partnerskih organizacija. Tu je naravno bilo 12 zemalja, a cilj projekta jeste podizanje kvalitete i održivosti programa za mlade kroz razvoj kompetencija mladih radnika i lidera koji im pružaju inovativnu, modernu i kvalitetnu omladinsku radnu službu koja efikasno reaguje na trenutno socioekonomske potrebe mladih ljudi iz Zapadnog Balkana, naravno i iz Evrope. Ono što je jako bitno jeste da ovaj trening nije samo trening koji se sastojao iz tri modula, već je trening koji je imao tri faze, mogu tako reći. Jedna faza jeste priprema prije treninga, koja je naravno isto išla online jer sami trening jeste korišćenje digitalnih alata. Druga faza je bila na samom treningu, dok treća faza jesu aktivnosti koje mi moramo ovdje da odradimo nakon dolaska iz Črnomelja. Vi ćete organizovati radionice, treninge za ovdašnje polaznike? Pa to još uvijek nismo dogovorili, moja koleginica Sidori i ja koja smo bile na treningu, da li će to biti radionice ili će to biti neka platforma za mlade koja će povezivati mlade. To je još uvijek ostalo negdje da se dogovorimo posle novogodišnjih praznika i božićnih. Tako da se nadamo da ćemo do kraja januara imati neku sliku šta je to šta ćemo prije svega napraviti, što bi prije svega bilo, kao što sam i rekla, kreativno, jer je kreativnost nešto što je danas jako cijenjeno u svijetu, posebno kod mladih, i nešto što će biti inovativno za mlade. Bilo bi interesantno da čujemo i vrijedno koliko mladi ljudi kod nas poznaju digitalne alate. Sama ja koja sam u toj nekoj priči uopšte nisam znala da postoji veliki broj digitalnih alata koje mogu koristiti što za posao, što van posla. Ono što jeste, to je da se mladi baziraju na par digitalnih alata. Kada kažem digitalni alati i mladi, samo mislim na korištenje društvenih mreža. Rijetko ko zna da postoji veliki broj i drugih alata gdje mogu biti u komunikaciji sa kolegama, na primjer sa fakultete, sa posla, gdje mogu dijeliti fajlove, a da to nije Skype, da to nije Viber, WhatsApp, Facebook ili Instagram. Vi možete o tome da nam govorite? Naravno, to je samo jedna. Ja čak mogu i reći koje su to aplikacije. Možda će biti mladima od pomoći, svi oni koji žele da se bave dizajnom, a prije svega nisu završili fakultet za to, to jest nisu se
neko vrijeme kada su trebali opredijelili za to, jedno od korištenja aplikacije jeste Canva, gdje jednostavno mogu kreirati poster, flyer, sve što im je potrebno. Jedna od aplikacija gdje mogu, na primjer, kolege sa fakulteta da komuniciraju jeste aplikacija Slack, gdje jednostavno možete da budete u kontaktu sa svojim kolegama, da podijelite sve što je potrebno, kao što su skripte, knjige, fajlovi, priprema za testove, za kolokvijume, za završne ispite itd. Tako da to su samo neke od aplikacija, ima ih jako puno. Te sve zavisno od interesovanja i od potreba, je li tako? Tako je. Mladih ljudi, nije teško doći do tih alatki i savladati nije, postupke. Stvarno nije teško ni doći do njih, ni savladati. Potrebno vam je prije svega strpljenje i potrebno vam je vrijeme. Kada govorimo o vremenu, potrebno je izdvojiti 2-3 sata za malo zahtjevnije aplikacije, a za ove malo lakše do 40 minuta. Sve zavisi šta je to... Zašto vi želite da se opredijelite? Kao što sam rekla, da li je to web dizajn ili je to pak nešto drugo? Bilo bi lijepo da čujemo i kakve su vaše impresije iz Slovenije. Znam da vrlo rado odlazite tamo. Da, Slovenija je jedna od mojih omiljenih zemalja, mogu slobodno tako reći. I stvarno mi je bilo divno. Učesnici koji su bili na treningu, jedan od učesnika je već bio na treningu u Ulcinju, tako da je... Bilo je mnogo lakša komunikacija kada smo imali i zajedničke zadatke da zajedno osmislimo šta je to šta ćemo da radimo. Bilo je tu naravno i predstavljanje zemlje kroz interkulturalno veče gdje smo moja koleginica Isidori i ja predstavljali hranu, to je tradicionalnu hranu iz Crne Gore. Pokazivali smo i naš tradicionalni ples, to je Storo, tako da su svi ostali zadivljeni samom Crnom Gorom i svi su najavili dolazak kod nas. Ono što je jako bitno, što moram istaći, jeste da svi koji su bili učesnici treninga, prije svega bili su omladinski radnici, koji će se i u budućem periodu baviti omladinskim radom, tako da se nadam da ćemo i nastaviti saradnju sa njima. Kako žive tamo mladi ljudi? Jeste uspjeli da vidite? Nije to vaš prvi odlazak? Mene super, ali... A bili ste sredinom decembra? Da, bila sam sredinom decembra. Tačnije 13. decembra sam pošla. To je bio moj drugi odlazak u Sloveniju. Prvi put sam bila 2015. godine. Naravno, mnogo bolje žive nego što su živjeli 2015. godine. Meni su učinilo da su 2015. godine živjeli super, ali ako njih pitate, to nije dovoljno. Oni bi nešto više. Šta je to? Nisu ni oni sami znali da nam kažu, ali oni bi nešto više, da li je to više programa za mlade, da li je to više nekih manifestacija za mlade, ja stvarno ne znam, jer nisu htjeli da podijele to sa nama. Dobro, trebalo bi mladi dakle da se potrude, da budu kreativniji, naravno, da bi imali više sadržaja, se izborili za te kvalitetnije programe ili sadržaje, zar ne? A to ćete saznati kada pođete sljedeći put. Nadam se uskoro. Pa da. Evo kratko o Erasmus programu za mlade preduzetnike, koji jeste tema također vaših programa, odnosno projekata u asocijaciji ZID. I minula godina, možemo reći, bile vrlo programski bogata i uspješna kod vas. Imali smo jako puno aktivnosti, posebno od septembra, kada smo imali Let's Do It akciju, pa sve do kraja decembra, gdje smo imali školu socijalnih inovacija koja je bila realizovana u Podgorici, gdje su bili učesnici iz Srbije, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Kosova, Crne Gore i do samo kraja decembra gdje smo imali Upbeat forum socijalnih inovacija, to je društvenih inovacija, gdje smo stvarno čuli sjajne primjere iz zemalja, kako iz regiona, tako i iz Europe, koje se tiču, kao što sam i rekla, inovacije, nešto što je tek počelo kod nas da funkcioniše. U redu, za ovu priliku toliko. Hvala vam. Hvala vam i vidimo se uskoro. Želimo vam uspješan rad. Također. Vidimo se sa radošću. Poštovani slušaoci, gošća Mozaika Radija Crne Gore bila je koordinatorka u Asocijaciji za demokratski prosperitet ZID Milena Šćepanović.